Prije svega zahvalila bi se organizatorima što su me pozvali da prisustvujem pres konferenciji. Srećna sam što u glavnom gradu postoji ova manifestacija i što će okupiti veliki broj takmičara i ujedno će biti prvenstvo Crne Gore. Drago mi je da sam se vratila posle povrede, trčat ću polumaraton i nadam se da ću odbraniti titule prvakinje Crne Gore. Pozivam sve ljubitelje sporta da dođu i da podrže nas takmičare.